Koja je uloga srednjoškolskog i univerzitetskog obrazovanja sistema u profilisanju kadra neophodnog tržišta rada u Srbiji? Koliko je sveobuhvatna integracija obrazovnog sistema i tržišta rada tehnološki moguća i koja je uloga specijalizovanih edukativnih programa za zaposlene i menadžment korporativnog sektora? Koji modeli integracije nastavnog procesa i prakse u privatnom sektoru pokazuju najbolje rezultate u Srbiji? Ima li održivog obrazovnog sistema bez usvajanja koncepta doživotnog obrazovanja? I koliko tehnološka revolucija obesmišljava nastavne programe i zvanja stečena u obrazovnom sistemu Srbije? Koja je uloga privatnog obrazovnog sistema u integraciji potreba tržišta rada s profilom kadra koji završava akreditovane srednje škole i univerzitete?